kada je došla smrt Jakubu. Smrt mu došla. Izlazi duša i on govori, jel tako? Pozvao svoje sinove, a duša šta? Nije, nego su došli simptomi smrti. Znači, nagovještaj. Jer čovjek zna koji je smrtnoj postelji, znaćemo. To je tako. Da je kraj došao. Vidi čovjek da je pozvao, prije smrti pozvao je svoje sinove, jel tako, da ih upita šta ćete obožavati poslije mene. Jer kaže se da poslanici imaju uvijek pravo izbora. Hoće li ostati? Hoće li ovaj živjeti ili će umrijeti? Da uzviše Allah ne usmrti poslanika prije nego što ga šta? Upita. Hoće li da nastavi živjeti ili će umrijeti? Došao je to u hadisu kod Buhari u Sahihu. Od Ajše radijallahu ta'ala da je poslanik rekao salosaname, Allah kaže, neće usmrti nijednog poslanika prije što mu pokaže mjesto u džennetu. Potom da da živi ili mu da mogućnost da mogućnost izbora. Sumnja ravija, da li je rekao da živi ili izbora. Ali ima hadis kod Buhari u Sahihu drugi od Ajše gdje se kaže da Allah kaže nijednog poslanika neće usmrti nakon što se razboli dok mu ne dadne priliku da odabere hoće dunjaluk ili hoće šta. Ahiret. I zato je poslanik kad je sa Mimbere rekao da je uzvišeni Allah dao priliku svome robu da izabere da pa je Ebu Bekr zaplakao. Pa je odabrao ono što je kod Allaha. Pa je Ebu Bekr znao da je poslanik sa odabrao da je on taj rob kome je dat pravo izbora, jer on je bio, kaže ashabi, bio najučeniji, on je to jedini razumio. Drugi to nikoda ashaba nije shvatio kome je to Allah dao priliku da izabere. Nisu nikad ni na kraj pameti njima nije bilo da će jednog dana poslanik sa preseliti. Jesu znali čovjek je, ali da se nekom rekao, jednog dana ćete vi ostati bez poslanika sa osrame, pitanje je kako bi prošao. Zar nije Omer sablju povukao i rekao, ko kaže da je poslanik umro, kaže, moj. Nisu mogli pretpostaviti, nisu oni smatrali poslanika vječnim, definitivno, ali nisu mogli to pretpostaviti kao da čovjek ne zamišlja sebe, ne znam da mu se nešto desi. A to je kod njih bilo, znači, najveće, što može biti, i to je u stvari najveće iskušenje koje je zadesilo umet poslanika Muhammeda, sallallahu alaihi wa sallam.